Evo upravo za par minuta helikopter sa pomoći koja je bila potrebna porodici Balja koja se nalazi u Barbuli će krenuti. Tu smo stavili i dva mobilna telefona s obzirom na to da oni nemaju tamo struju da bi uspostavljali i dalje kontakte sa njima. U pomoći se nalazi hrana, lekovi, mast za smrzavanje, baterijske lampe da bi im olakšalo to što su praktično u kompletnom mraku tamo. Oni će za par minuta krenuti iz prizemlja i očekujemo da će vrlo brzo stići do njih. Mi smo također obavestili da očekuju tu pomoć. Ja se nadam da ćemo dalje biti u kontaktu i biti njima na raspolaganju za sve što im bude bilo potrebno. Gospođo Balje, potparol regionalne policije Adil Beša rekao je da su juče policajci pristigli do njih sa onim motornim sankama i da oni nisu htjeli da se evakuišu odatle, da nisu htjeli da ostave stoku. Da, da, vidite ovako, to je od prvog dana, znači od prvog momenta kad smo uspostavili kontakt s njima, znači ja sam njih pitala da li hoćete da vas evakuišemo sa mesta. Oni su znači, dali negativan odgovor, znači time da oni stvarno neće da napuste to mjesto jer imaju veoma veliki broj stoke, ali im je bila potrebna pomoć, znači s obzirom na to da neće da napuste svoja mjesta, mi ćemo i dalje biti s njima u kontaktu i slaćemo pomoć onako kako im bude bila potrebna. U toku jučerašnjeg dana primili smo informacije da su vijesti iz Beograda, znači RTS, njihova državna televizija, dala izjavu da su ljudi koji se nalaze sad tamo u Bačevu, da su nestali. Ja sam koristila priliku praktično da demantujem, odnosno da kažem istinu za koju sam bila i tužan da kažem, znači ta osobe nisu nestale, te su osobe žive i zdrave. Apropo one činjenice da neće da napuste kuću, znači da njima nije toliko loše, a tamo im je bila potrebna pomoć do koje one sad nisu mogli doći zbog ovih vremenskih uslova. E, znači bilo koja regionalna televizija koja hoće da praktično znači digne ovaj celo ovo dešavanje na neki veći nivo alarmantnosti je praktično nepotrebna, jer su te osobe sa kojima smo mi praktično stalno u kontaktu, zahvaljujući FSK-u, ministru Agimu Čekiju i njegovim ljudima, znači mi smo sa njima u kontaktu, opet se nadovedu na činjenicu da će njima vjerovatno za vrlo kratko vrijeme stići pomoć. Ovo nije jedina pomoć koja će njima sticati, sve dok su ovakve vremenske prilike mi ćemo njima konstantno znači slati pomoć u zavisnosti od njihovih potreba. Znači oni nisu nestali, oni su tu, mi znamo, oni su živi i zdravi, znači sama činjenica da neće da napuste svoje domove govori u prilog tome da njima nije u stvari tamo toliko loše. Jeste loše zbog vremenskih prilika, hladnoće i sve, ali su to oni u stanju da izdrže zahvaljujući pomoći koju ćemo mi sada njima poslati i koju ćemo slati kontinuirano sve dok im bude bila potrebna. I još jedno pitanje za vas, gospođo Palje. Pojavili su se Makedonci da je mala devojčica i njihov državljanin i da žele da njoj pomognu. Vidite ovako, dvojica koja je preživala, ona je iz Restelice i njeni su roditelji bili u Italiji. A vrlo je vjerovatno da ona ima italijansko državljanstvo. Za ovo državljanstvo Makedonije, iskreno rečeno, prvi put čujem od vas, ali mogu dati informacije čim stignem kući, znači, jer ona je u okviru naše porodice sada, nalazi se kod nas. Vrlo je dobro, raspoložena je, zdrava je, ono što je najbitnije, a znate šta, svaka vrsta pomoći će biti dobro došla. Da li je to pomoć iz Makedonije, iz Albanije, bilo koje regionalne države, desila se katastrofa, njoj niko neće moći da povrati ono što je ona izgubila, ali svaka vrsta pomoći je dobro došla. Koliko je tačna informacija da je Srbija poslala 20.000 eura Restelici? Ja to nisam čula lično, ali sam čula od nekih ljudi koji to govore. Pa znate šta, to su potezi Srbije koje vjerovatno znači osjećaju potrebu da u gori postoje Goranci koji traže direktno pomoć od Srbije i vjerovatno su oni to uradili. Da li ja sad to treba da osudim ili ne, možda nije moje da da odlučujem. Pa pomoć je vjerovatno stići. Čula sam da je neka određena suma finansijskih sredstava već krenula prema Kosovu. Kako će se to iskoristiti i kome će ta pomoć direktno biti upućena, to su stvari koje ćemo vjerovatno naknadno vidjeti. U svakom slučaju vlada Kosova pomagaće porodicu Reka. Mi smo dobili obećanje od same predsjednice države i premijera, znači ona je već dala sumu od 10.000 evra. Gospodin Hašim Tači je juče lično posjetio djevojčicu koja se nalazi u Dušanovu, znači u okviru naše porodice. On je donio, znači, donio pomoć žicu kako da njoj bude lakše. Ja mislim da pomoći neće nedostajati, pomoć će stići i od strane naše države. Čujem da su se veoma veliki broj biznismana već organizovali u cilju da prikupe finansijska sredstva da se obnovi kuća. Znači ta kuća ne vjerujem da bi mogla da se obnavlja s obzirom na stepen na koji je uništena.